Odbornici Skupštine opštine Sjenica izabrali su danas na konstitutivnoj sjednici dr. Rejhan Kurtovića iz Stranke pravde i pomirenja za predsjednika lokalnog parlamenta. Za njegov izbor glasalo je 9 odbornika sa liste akademik Muamer Zukorlić, Stranka pravde i pomirenja, 5 sa liste Aleksandar Vučić za našu decu, 5 sa liste Grupa građana bez diskriminacije Aldin Dino Kurtović, 2 sa liste Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, kao i 1 odbornik sa liste Grupa građana zajedno. Za zamjenika predsjednika Skupštine opštine Sjenica izabran je Veroslav Karličić, a za sekretara Svetolik Vukašinović. Predsjednik Skupštine opštine Sjenica istakao da se otvara nova stranica u historiji Sjenice, te da Sjenica od danas postaje slobodan grad, zahvalivši se svima koji su im dali podršku. Svakako, naša buduća vlast će počivati na određenim postulatima i principima. Jedan od postulata jeste vraćanje lokalne samouprave samim građanima. Želimo da otvorimo ovaj grad i ovu skupštinu za sve građane, bez obzira na njihovu partijsku, versku i nacionalnu pripadnost ili neko drugo opredeljenje. Ova nova lokalna vlast imaće za cilj da bude servis svih građana, zato pozivamo sve građane da nam se obrate za sva pitanja i probleme koje ih muče. Nećemo praviti diskriminaciju po bilo kom osnovu i nećemo odvajati same građane. Želimo da pokažemo da možemo zajednički da sarađujemo, da funkcionišemo bez obzira na naše različitosti. Sve različitosti gledamo kao naše bogatstvo koje nas može povesti do boljeg života i prosperiteta. Također želimo da vratimo našem svakom građaninu Sjenice dostojanstvo kojemu je na određeni način bilo uzeto u proteklom periodu. Želimo da vratimo Sjenicu na ono mjesto koje joj pripada i želimo da Sjenica bude grad, odnosno opština budućeg prosperiteta i razvoja, ali opština koja će biti za primjer kako u Srbiji, tako i šire u regionu. U opoziciji će biti 10 odbornika sa liste SDA Sandžak dr. Sulejman Ugljanin i 7 odbornika sa liste Evropska Sjenica Rasim Ljajić.